premijer privremenih prištinskih institucija Abdullah Hoti izjavio je da mu se nije svidjela jedna od tačaka ekonomskog sporazuma sa Srbijom, potpisanog u Beloj kući 4. septembra, piše reporteri. Reč je o tački 15. tog sporazuma koja se odnosi na to da je Priština saglasna da primjeni jednogodišnji moratorijum kojim se obustavlja prijavljivanje za članstvo u međunarodnim organizacijama, prenosi Kosovo Online. Beograd i Priština potpisali su ekonomski sporazum 4. septembra u Vašingtonu u Beloj kući uz posredovanje američkog predsjednika Donalda Trumpa, koji je sporazum nazvao istorijskim, piše intermagazin.rs.